U derbiju 6. kola prve Hrvatske ženske nogometne lige Split je u gostima pobijedio Rijeku i na temelju bolje gol razlike preuzeo prvo mjesto na ljestvici. Na Kantridi Rijeka-Split 0-1. Spličanke su dominirale posjedom i boravkom na protivničkoj polovici travnjaka, što svojom voljom i kvalitetom, a što taktičkim odabirom šefice riječke struke Tihane Nemčić, koja je crvenima svjesno prepustila posjed, gurajući gostujuće napade na bokove i u brojne, ali neučinkovite ubačaje. Plan Rijeke bio je dakle na što manju mjeru ograničiti okomite lopte u prostor iza vlastite obrane, pa iz čvrstog bloka tražiti svoje eventualne prigode u kontrama. I taj su plan ispunjavale gotovo savršeno. Spličanke su u prvom dijelu imale jednu jedinu baš pravu prigodu. Aida Hadžić u 34. sjajnom solo akcijom ostavlja pratnju u prašini, vrškom kopačke šalje loptu u desni kut, a Danijela Vidović vršcima prstiju skida taj zicer. Na odmor se otišlo s 0-0, a na kraju su utakmicu obilježila i presudila dva prekida. I oba su otišla na splitsku stranu. U 54. korner za Gošće, lopta pada na peterac u visini prve stative, odbija se u visokom luku preko Danijele Vidović i slijeće pred gol crtu točno na glavu Venezuelanke Sonje Marije O'Neill, koja laganim naklonom zabija za Split Rijeka 0-1. Bijele su već 5 minuta kasnije imale najbolju moguću prigodu, zapravo dva zicera u 3 sekunde za izjednačenje. Petra Mikulica prihvaća jednu loptu odbijenu od riječke obrane 20 metara na svojoj polovici terena. Spličanke joj puštaju 60 metara koridora nesmetanog trka prema svojem golu, a kad su napokon intervenirale, skrivile su 11-erac. Loptu je na bijelu točku stavila igračica koja je zborila najstrožu kaznu, Petra Mikulica, ali status junakinje derbija s dvije fantastične intervencije zasluženo si je priskrbila vratarka crvenih Stefani Cecilija Bukovec, koja najprije brani šut Mikulice u svoj ljevi kut, a onda skida i zicer koji je Mikulica imala na odbijanac nakon obrane 11-erca. Vrhunska izvedba splitske čuvarice mreže i velika pobjeda crvenih u derbiju. Triumf za skok na prvo mjesto. Prije svega čestitke i jednoj drugoj ekipi, Rijeci i Splitu na jednoj dobro kvalitetnoj utakmici. Jest da smo mi u toj utakmici dominirali, smo mi to možda trebali puno prije završiti našu korist, ali dođemo ovakve utakmice u sezoni kad jednostavno ne zabijete taj gol na vrijeme i onda se neki način mučite da prevedete utakmicu kraju. Rijeka nije bila toliko opasna, eto, te situacije koju ne želim uopće komentirati, niti taj detalj u nogometu koji nikad ne komentiram, neću komentirati niti ovaj pust, zadržat ću se i od toga, ali eto, mi smo uzeli ta 3 boda, idemo mi utakmicu po utakmicu prema onom našem cilju, a to je naslov prvakinja Hrvatske, da pokušamo ove godine to osvojiti. Bitno je da smo uzeli 3 boda u ovako teškoj utakmici. Svake godine, svakoj sezoni imamo ovako tešku utakmicu. Nadam se da je ovo u ovoj sezoni prva i zadnja. Dosta su oni kvalitetno stali u tom bloku, inače ekipe se ovako koji oni povuku na 30 metara i brane se 90 minuta, se ne mogu braniti. Znači Rijeka je pokazala da se može braniti, bila je kvalitetna i u prekidu, tako da nismo lako postigli taj zgoritak, iako smo mi imali tu inicijativu i te šanse, ali ipak u ženskom nogometu malo teže postići zgoritak, po to ako ekipa kvalitetno stoji. Rijeka je kvalitetno stala i na tome mi čestita. Rijeka je imala dvije idealne prigode za barem bod, ali sva su 3 punta, odlepršala u Dalmaciju. Upravo sad i curama u slačionici, čestitam na igri, zato što smo, odnosno cure su se držale plana igre protiv ovog zaista teškog protivnika, a s druge strane, naravno, kao trener koji im pokušava usaditi pobjednički mentalitet, ne želim se zadovoljiti sa rezultatom, s obzirom da smo i mogli ukrasti gol, ali smatram da za početak, za ovu mladu ekipu, je ovo pravi put i da ćemo sljedeći put i bolje. Pa je, ja prvenstveno čestitam ekipi Splita, ne samo na pobjedi, već i na tome što su napravili iskorak za hrvatski ženski nogomet, odnosno da su postali prva profesionalna ekipa. S jedne strane nam je to teško, odnosno svim ostalim ekipa, pratiti jer teško je to postići, a s druge strane je zadovoljstvo zato što je to jedini način da podignemo razinu kvalitete hrvatskog ženskog nogometa. U 7. kolu Rijeka gostuje kod Dinama, a Split na svom travnjaku dočekuje Međimurje Čakovec.